U duelu sa trostrukim prvakom Azije, ekipom Pohang Steelersa iz Južne Koreje, fudbaleri Jagodine odigrali su bez golova 0:0. Bio je to susret u kojem je jagodinski superligaš još jednom demonstrirao odličnu igru, borbenu i sa puno trčanja. Protiv odlične ekipe Pohanga, Jagodina je prvo poluvreme odigrala u sastavu Bondžulić, Tomić, Živanović, Dukić, Projić, Stojkov, Gogić, Lepović, Đurić, Cvetković i kapiten Miloš Stojanović. Osim čuvara mreže, u drugih 45 minuta kormilar Jagodine Simo Krunić zamenio je sve igrače, pa su nastupili Ilić, Filipović, Nikodijević, Mihajlović, Kostić, Đenić, Petričević, Bosman, Stanojević, Damjanović, Slaviša Stojanović i Milinković. Prvu priliku na utakmici u drugom minutu imali su Koreanci. Šutirao je Kim Von-il. Najpovoljnije prilike za Jagodinu u prvom delu susreta imali su kapiten Miloš Stojanović i njegov imenjak Lepović. Najprije je Stojanović šutirao u 7. minutu. 2 minuta kasnije Lepović je pogodio stativu. U drugom poluvremenu fudbaleri Jagodine bili su 3 puta u prilici da zatresu protivničku mrežu. Ekipa iz Koreje samo jednom. U 83. minutu svoj šut oprobao je Kostić. 2 minuta kasnije i Petričević je stavio na muke protivničkog golmana. I u 86. minutu umalo nije pogodio Đenić. U 88. minutu zapretio je Pohang Steelers, šutirao je Myung-jo, ali je Bondžulić bio dobro postavljen. Evo što su o utakmici rekli igrači Jagodine. Pa jedna veoma čvrsta ekipa koja je dobro fizički pripremljena, ali mi smo isto tako dobro odigrali, stajali smo čvrsto blizu igraču i odigrali jednu dobru utakmicu. Veoma teška utakmica, znamo da su ovakve ekipe spremne trkački da ističe svih 90 minuta, veoma spremne ekipe, 0:0, jedan tvrd rezultat, dobar rezultat za nas, iako smo u sred priprema, treba nam više ovakvih utakmica da bi svi došli do neke forme, da bi se spremili. Nadam se da će i naredne ekipe biti ovako jaki da pokažemo dobre rezultate. Narednu kontrolnu utakmicu na pripremama u Antaliji fudbaleri Jagodine odigraće u četvrtak 7. februara. Protivnik će biti češki prvoligaš Slovačko.